Srpske radio televizije. Poštovani gledaoci, pratite vijesti Srpske televizije. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović smatra da sadržaj temeljnog ugovora vlade i Srpske pravoslavne crkve treba objaviti i da se on treba naći pred poslanicima. Đukanović poručuje da je važno obavezati vladu premijera Zdravka Krivokapića da ugovor ni u jednom segmentu ne bude na štetu nacionalnih interesa Crne Gore. Predsjednik Skupštine Aleksa Bečić je kazao da neće braniti ministra pravde Vladimira Leposavića, jer su kritike premijerove na njegov račun opravdane. A s druge strane, ukoliko ne bude dogovor unutar parlamentarne većine, neće ga ni smenjivati sa DPS-om, jer bi to bilo otvaranje Pandorine kutije, koju, kako je rekao, možda mnogi onako željno iščekuju. Skupština Crne Gore, podsjetimo, danas će se izjasniti o smjeni Leposavića, koju je inicirao premijer Zdravko Krivokapić. U Crnoj Gori je do sinoć dato 120.795 doza vakcina protiv virusa korona, saopštene iz Ministarstva zdravlja. Direktor Instituta za javno zdravlje Igor Galić je rekao da je prvu dozu vakcine primilo oko 89.000 građana, odnosno 19% odraslog stanovništva. Govoreći o turističkoj sezoni, on je istakao da bi ukoliko bi imali oko 30% vakcinisanih do 10. juna, uz određeni broj građana koji su prebolovali, stvorio bi se kolektivni imunitet koji bi garantovao da se situacija može držati pod kontrolom. Predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović i premijer Crne Gore Zdravko Krivokapić ozvaničit će danas ukidanje naplatne rampe na graničnom prelazu Sitnice na magistralnom putu Trebinje-Herceg-Novi. Cvijanović će prisustovati radnom ručku sa Krivokapićem i predsjednikom opštine Herceg-Novi Stevanom Katićem u restoranu Lazure u Meljenama kod Herceg-Novog, najavljeno iz njenog kabineta. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Josep Borrell je najavio da će dijalog Beograda i Prištine biti nastavljen prije kraja juna, jer je nova vlast u Prištini tražila dodatno vrijeme da se upozna sa situacijom iz prethodnih runda dijaloga. Premijer Albanije Edi Rama izjavio je da je riješen da smijeni predsjednik Albanije Iljira Metu s položaja jer je osramotio zemlju. Rama je poručio da bi predsjednik Meta trebalo da bude razriješen jer je prekršio ustav kada se u toku nedavno održanih izbora svrstao na jednu političku stranu, prenosi IP. Najmanje 20 ljudi je poginulo, 65 povrijeđeno kao rezultat izraelskih vazdušnih napada na pojas Gaze, kazuje za Rije Novosti portparol Palestinskog ministarstva zdravlja Ashraf Al-Kidra. Pojasnio je da je među ubijenima i 9 djece i 1 žena. Ranije u enklavi zabilježeno 9 smrtnih slučajeva. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov i njegov turski kolega Mevlut Čavušoglu u toku telefonskog razgovora su uputili apel sukobljenim stranama u istočnom Jerusalimu da pokažu suzdržanost i da izbjegavaju korake koji rezultiraju eskalacijom tenzija, saopšteno iz Ruskog ministarstva inostranih poslova. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan je saopštio da će uraditi sve što bude u njegovoj moći kako bi se mobilisao ceo svijet, posebno islamski, i zaustavio teror Izraela protiv Palestinaca. Američki predsjednik Joseph Biden je kazao da za sada nema dokaza da je Rusija umiješana u sajber napad na glavnu američku kompaniju za distribuciju naftnih derivata Colonial Pipeline, ali da ima indicija da je napad izveden sa teritorije te zemlje. Rusija nije umiješana u sajber napad na glavnu američku kompaniju za distribuciju naftnih derivata Colonial Pipeline, izjavio je portal Kremlja Dmitri Peskov. Rusija s tim nema ništa, kazao je Peskov. Danas u Crnoj Gori sunčano i toplo, krajem dana i u toku noći, kažu prognostičari, očekuje se uglavnom umjeren razvoj oblačnosti. Vjetar uglavnom slab, umjeren južnih smjerova. Dnevna temperatura će se kretati od 24 do 31 stepen. Cijenjeni gledaoci, bile su to vijesti Srpske televizije. Slušajte Srpske radio i čitajte portal srpske novine cg.com. Hvala na pažnji. Srpske radio televizije.